Šljiva na teritoriji opštine Blace zastupljena je na oko 5000 hektara sa oko 2 miliona stabala šljiva. Mraz je ove godine rod šljive uništio 90%, višnja je stradala 60%, orah 100%, a jabučasto voće 80%. Opština Blace formirala je stručnu komisiju koja je procenila štetu nastalu usled mraza na teritoriji opštine Blace i ukupna šteta nastala na voćnim kulturama je oko 961 milion dinara. To u mnogome prevazilazi visinu budžeta. To je, na primjer, tri budžeta opštine Blace je ukupna šteta nastala na voću, tako da opština Blace nije u mogućnosti da na taj način izađe u susret našim poljoprivrednicima i na neki način nadoknadi štetu, ali je obratila se nadležnim institucijama, pre svega Topličkom upravnom okrugu koji je objedinio sve zahteve svih opština iz Topličkog okruga i taj objedinjeni zahtev biće upućen Ministarstvu poljoprivrede i Vladi Republike Srbije kako bi oni doneli odluku o dodeli sredstava za pomoć ugroženim poljoprivrednicima na teritoriji opština u Topličkom okrugu. Mi smo takođe i poslali jedan naš nezavistan zahtev, nezavisno od Topličkog upravnog okruga i očekujemo odgovor nadležnog ministarstva i Vlade Republike Srbije. Ove godine rod šljive umanjen za 90% po procenama, rod višnje za nekih 60%. To su dve najzastupljenije voćne kulture na teritoriji opštine Blace, tako da su velika ulaganja bila do sada poljoprivrednika. Imajući u vidu nastalu štetu i visinu ove nastale štete, mislim da bi i makar neka nadoknada uloženog do sada novca poljoprivrednicima bila od koristi, jer bi na taj način uspeli da pripreme svoje zasade za sledeću sezonu. Posledice mraza na teritoriji opštine Blace ove godine su katastrofalne.